U odnosu na prethodni period primetan je pomak i smanjenje sive ekonomije i rada na crno. Zaključak je tribine na kojoj su u okviru regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi predstavljeni rezultati istraživanja nekoliko institucija. Domaćin je bio Socijalno-ekonomski savet opštine Stara Pazova, čiji su prioriteti sljedeći. Pitanje prevencije i suzbijanja rada na crno i sive ekonomije, kao i edukacija o štetnosti pojave sive ekonomije u društvu, kako na zaposlene koji rade na crno, tako i na nezaposlene i na poslodavce koji rade legalno, naime stvaraju im nelojalnu konkurenciju. O svojim aktivnostima u ovom smeru od 2017. do 2019. govorili su predstavnici NALED-a. Vlada Srbije je donela nacionalni program za suzbijanje sive ekonomije koji je urađen zajedno sa NALED-om i ove godine smo uradili novi akcioni plan za 2019. i 2020. sa 168 mera i aktivnosti za suzbijanje sive ekonomije u različitim oblastima, jer siva ekonomija zaista prožima sve pore ekonomije. Sumirani su i rezultati inspekcije rada Republike Srbije na suzbijanju rada na crno u organizaciji Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Predstavnici Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija govorili su o efektima primjene zakona o inspekcijskom nadzoru u borbi protiv sive ekonomije, a predstavnici Unije poslodavaca Vojvodine o svojim aktivnostima. Jedan od mehanizama za sprečavanje sive ekonomije obezbeđen je zakonom o inspekcijskom nadzoru, gde se već od 2015. godine značajno umanjio procenat, jer postoji kontrola neregistrovanog rada. Poslodavci iz legalne sfere poslovanja su izuzetno ogorčeni što se ne preduzimaju jače mere na, da kažem, suzbijanju sive ekonomije. Za njih je svaki poslodavac, da ako mogu tako da ga nazovem, koji ne radi u legalnoj sferi, nelojalna konkurencija zbog cena, zbog nemoranja plaćanja svih dažbina koje oni imaju. Ova tema je od izuzetnog značaja kako na državnom, tako i na lokalnom nivou. Opština Stara Pazova kao odgovorna lokalna zajednica i lokalna samouprava priključuje se borbi Vlade Republike Srbije u tome da se ova zona poslovanja u sivoj ekonomiji smanji i da se približimo bar onim najuspešnijim državama koje posluju u okviru Evropske unije. Predstavnici Saveza samostalnih sindikata Vojvodine održali su predavanje o delovanju sindikata u zaštiti radnika i borbi protiv rada na crno.